Aleksandar Matić završio je medicinsku školu u Nišu i sada kao medicinski tehničar počinje da radi u Niškom domu zdravlja kroz program Moja prva plata. Vrlo mi je drago da sam primljen na ovaj konkurs. Očekujem sticanje radnog iskustva. Kao što sam rekao, ovdje sam već mjesec i po dana zbog volontiranja. Priliku da stekne radno iskustvo imaće ukupno 67 mladih, od toga 48 medicinskih sestara i tehničara, 17 lekara i 2 stomatologa. Nakon završetka fakulteta mi dobijamo šansu da svoje prvo radno iskustvo ostvarimo u ovakvoj ustanovi kao što je Dom zdravlja Niš. To je velika prilika jer su naše starije kolege imale tu čast da nakon završetka ovog projekta dobiju posao. Čak 80% prijavljenih na prethodnom konkursu Moja prva plata ostalo je da radi u Niškom domu zdravlja. I zahvaljujući ovim mladim ljudima koji su sa prve plate prešli da rade u domu zdravlja, mi smo mogli da otvorimo skoro sve seoske ambulante, skoro na maksimalni nivo koji u istoriji doma zdravlja nije bio. Učesnicima programa Moja prva plata sa završenim fakultetom Nacionalna služba za zapošljavanje mesečno će plaćati po 26.000 dinara, dok onima sa srednjom školom po 22.000 u periodu od 9 mjeseci. Ove godine Vlada Republike Srbije u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje sprovodi drugi ciklus Moja prva plata i preko 9.000 lica biće uključeno na teritoriji cele Srbije. Na teritoriji filijale Niš 730 lica dobilo će šansu da kod poslodavaca narednih 9 mjeseci stiču praktična znanja i iskustva. Dom zdravlja Niš je u posljednjih mjesec dana zaposlio oko 30 lekara i 50 sestara. U toj zdravstvenoj ustanovi i prošle godine primljeno je više od 60 ljudi koji su konkurisali za Moju prvu platu.